Ministri energetike zemalja članica Evropske unije dogovorili su se da isključe ruski gas iz ugovora o zajedničkoj kupovini, čija bi količina u 2023. godini trebalo da napuni najmanje 15% skladišta gasa zemalja članica, odnosno 13,5 milijardi kubnih metara. Navodi se u saopštenju Evropske komisije, objavljenom nakon neformalnog sastanka održanog u Briselu. Nova pravila će dati mogućnost zemljama članicama Evropske unije i njihovim energetskim kompanijama da zajedno kupuju gas na globalnim tržištima, navodi se u dokumentu. Evropska komisija napominje da su države u obavezi da preko ovog mehanizma kupe 15% gasa neophodnog za punjenje svojih skladišta u 2023. godini. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.